Da li u Niš stižu nove američke investicije? Do sada su Amerikanci uložili više od milijardu dolara, a kompanije iz SAD-a u Nišu trenutno zapošljavaju oko 1000 ljudi. U nastavku saradnje razgovarali su ambasador Sjedinjenih Američkih Država i gradonačelnik Niša. Govorili smo i o jednoj novoj američkoj investiciji u Nišu, investitoru iz sfere naprednih tehnologija, koji ima cilj da u našem gradu zaposli od 3 do 5 hiljada novih ljudi, novih sugrađana, da otvori 3 do 5 hiljada novih radnih mesta. Bulatović dodaje da se vode razgovori sa potencijalnim investitorom i da se razmatraju mogućnosti gdje bi kompanija bila smeštena. Ono što je cilj naš, a to je da naš grad bude ponovo grad naprednih tehnologija, resurse koje imamo, naš univerzitet, naš fakultet, to su naše prednosti i oni su jako zadovoljni i srećni zbog svega toga što vide da u našem gradu postoji i u tom smislu razgovori zaista su i tekako poodmakli. Naravno, sve uz pomoć naše vlade. Saradnja sa Amerikom postoji na drugim poljima. Preko naš USAID pomoć za novim preduzetnicima da savladaju nova tržišta i američka, ali i tu u Srbiji. Da pomoć za vaš univerzitet, američki profesori koji su tu došli, vaši studenti koji idu u Ameriku više od 70 u zadnjih godina, koji studiraju u Americi, za programa ekonomskoj pomoći. U Nišu postoji američki kutak koji sprovodi više od 500 programa iz različitih oblasti.